Psalam 136. Slavite Gospoda jer je dobar, jer je doveka milost njegova. Slavite Boga nad bogovima jer je doveka milost njegova. Slavite gospodara nad gospodarima jer je doveka milost njegova. Onog koji tvori čudesa velike je doveka milost njegova. Koji je stvorio nebesa premudro jer je doveka milost njegova. Utvrdio zemlju na vodi, jer je doveka milost njegova. Stvorio velika videla, jer je doveka milost njegova. Sunce da upravlja danom, jer je doveka milost njegova. Mesec i zvezde da upravljaju noću, jer je doveka milost njegova. Koji pobi misli u misli prvencima njegovim, jer je doveka milost njegova. Izvede iz njega Izraela, jer je doveka milost njegova. Rukom, krepkom i mišicom podignutom jer je doveka milost njegova, koji razdvoji crveno more jer je doveka milost njegova, i provede Izraela kroz sred njega jer je doveka milost njegova, a faraona i vojsku njegovu vrže u more crveno jer je doveka milost njegova, prevede narod svoj preko pustinje jer je doveka milost njegova, pobi careve velike jer je doveka milost njegova, izgubi careve znatne jer je doveka milost njegova, Siona cara Amorejskog jer je doveka milost njegova, Oga cara Vazanskog jer je doveka milost njegova, i dede zemlju njegovu u dostojanje jer je doveka milost njegova, u dostojanje Izraelu sluzi svom jer je doveka milost njegova, koji nas se opomenu u poniženju našem jer je doveka milost njegova, i izbavi nas od neprijatelja naših jer je doveka milost njegova, koji daje hranu svakom telu jer je doveka milost njegova. Slavite Boga nebeskog jer je doveka milost njegova.